Centralna tema na konferenciji za štampu koja je održana u sedištu opštinskog odbora Srpske radikalne stranke u Šidu bila je vezana za zgradu muzičke škole u Šidu. Predsjednik opštinskog odbora Miroslav Nonković je najprije predočio dokumente, a potom izneo kratak istorijat vezan najprije za rušenje zgrade bivšeg doma mladih u Šidu, a potom i za izgradnju nove zgrade muzičke škole koja je počela pre 8 godina. Po njegovim rečima vidljivo je da je tokom ovog procesa, pored odgovornosti nadležnih u bivšem fondu za kapitalna ulaganja, a autonomne pokrajine Vojvodine, deo odgovornosti snose i nadležni u Šidskoj opštini. 2008. godine, 4.9. zaključen je takozvani ugovor o finansiranju. Tim ugovorom o finansiranju, fond za kapitalna ulaganja, autonomne pokrajine Vojvodine i kulturno-obrazovni centar ugovorili su prvu fazu takozvane obnove objekta Doma mladih u Šidu u vrednosti od 20 miliona dinara. Taj ugovor ćemo dati na uvid medijima i taj ugovor je samo početak svih problema koji su dalje nastali. Dana 17.8.2009. godine zaključen je ugovor za izvođenje radova iz oblasti visokogradnje, dogradnje i nadogradnje postojećeg objekta Doma mladih u Šidu za potrebe rada niže muzičke škole Filip Višnjić u Šidu, prva faza. Sve je to bilo u skladu sa zakonom, osim što je jedan element tog ugovora promenjen. Vrednost ugovorenih radova je podignuta na 65.410.432.01 dinar, predviđeno članom 11. Znači, sa početnih 20 miliona, već sljedeće godine mi dolazimo na iznos od 65 miliona. Također, i ovaj dokument ćemo objaviti javnosti, jer građani opštine Šid imaju pravo da znaju gdje je nestala naša zgrada, naš dom mladih koji je krasio Karađorđevu. 13.4.2011. godine, opet isti akteri ove filmske drame, investitor Kulturno-obrazovni centar, financijer Fond za kapitalno ulaganje AP Vojvodine i izvođač radova. Jedina mala korekcija koja se desila u periodu od 2008. do 2009. godine, a to je, ovo vam je prva strana ugovora. U članu 11 vrednost ugovorenih radova je podignuta za tričavih 30 miliona i sada iznosi 98.243.144,48 dinara. Naša opština je jako siromašna i da mi nemamo u našem budžetu sredstava da završimo taj objekat. Ali isto tako obaveštavamo vas i bitno je da građani ove opštine znaju da je naša opština pretrpela štetu. Ta šteta se ogleda u nestanku našeg starog objekta Doma mladih i u nestanku, odnosno parceli koja je postala šidski sirmijum. O tome koliko je nedostatak prostorija bivšeg doma mladih i neizgrađenost novog objekta imala uticaja na kulturna zbivanja u šidskoj opštini, govorio je režiser Cvetin Aničić, ističući da zbog ovog problema brojne kulturne institucije, pozorište i druge ustanove bile prinuđene da iznajmljuju prostorije za svoje aktivnosti. Prema rečima Miroslava Nonkovića, Srpska radikalna stranka u Šidu će insistirati da se do kraja utvrde sve činjenice vezane za ovaj slučaj, jer je šteta ogromna. Isto tako, Nonković je najavio da će uskoro javnosti biti predočeni i slični slučajevi koji se dešavali posljednjih godina u Šidu.